Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže: Ja juhennas, inna halaknakum min zekari wa untha, wa dja'alnakum šu'uba wa qabaila li ta'arafu, inna akramakum inda Allahi atqakum, inna Allahe alimun khabir. O ljudi, Allah vas je stvorio od jednog čovjeka i od jedne žene. Nakon toga vas je razdijelio na narode, na plemena, da biste se upoznavali. Pazite, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu spominje da je stvorio razne narode, pa je te narode izdijelio na plemena, ali ne da bi se ubijali i istrebljivali, nego da bi se upoznavali. Samim tim upoznavanje jednog naroda, jednog običaja, to treba da je plus, to treba da je nešto pozitivno za insana. Mnogo ljudi imamo po svijetu, kaže, hoću da putujem samo da vidim kakvi su tamo oni drugi, kako se ponašaju, kako se ophode, kakvi su ljudi, da se obogati sa jednim saznanjem, dok ima i oni koji kad čuju da postoji nešto drugačije, teže da to drugačije u potpunosti unište, da to drugačije ne postoji, a to nije Božji zakon, nego zakon je da biste se upoznavali, da bi vidjeli, znači, te raznolikosti među vama. Inna akramakum inda Allahi etqakum. A znajte vi, o ljudi, nema niko vrijednost po tome, ne znam ti što je on ova ili ona ili tog i tog plemena. Nego kaže Allah subhanahu wa ta'ala, najvredniji kod Allaha je onaj koji ga se najviše boji. Najvredniji je onaj koji je najbolji u svome ibadetu, u svojoj pobožnosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Najvredniji je onaj koji je najljepšeg ahlaka, najljepšeg ponašanja, onaj koji najviše koristi ljudima sa svih strana, ta je najbolji kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Upitaše Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam: O Allahov poslaniće, ko će ti biti najbliži na sudnjem danu? Pazite, muslimani, muslimani, alhamdulillah, od tih muslimana, ko će biti najbliži Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam? Kaže Allahov poslanik, najbliži će mi biti onaj koji bude imao najljepši ahlak. Nije rekao onaj koji bude imao najviše dobrovoljnih namaza, niti je rekao onaj koji bude imao najviše dobrovoljnog posta, niti onaj koji bude, nema ništa nego koji bude najljepšeg ahlaka, koji se bude najljepše ophodio. Jer pa se dođe čovjek koji je lošeg ahlaka. Šta je loš ahlak? Loš ahlak je vrijeđanje, bockanje, ismijavanje. I sedi u društvu Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. i zamisli takvog čovjeka, pored toga što je pored Muhammeda, on ima neke osobine koje mu nisu dobre. Ljudi se sjećaju tih njegovi osobina. Čak ni na ovome svijetu, ko je bio najbliži Muhammedu s.a.v. Ebu Bekr, kaže, najljepšeg ahlaka. Ko je bio uz Allahovog poslanika, ko se nije razvajao, opet oni koji su bili najljepšeg ahlaka, jer Muhammed nije mogao sallallahu alejhi ve sellem da trpi ljude da budu non stop uz njega, a nisu lijepog ahlaka. Kaže da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, a Allah je o svemu obaviješten što vi radite. Allah subhanahu wa ta'ala dobro zna što je u našim prsima. Međutim, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala što nas ne kažnjava zbog onoga što naše duše unutra kombinuju i prave neke razne kombinacije koje su negativne. Pazite, šta se kažnjava? Kažnjava se ono što se vidno i javno uradi. Ovo je kad su djela u pitanju. Imaju djela srca, tu čovjek mora da je čistog srca. Međutim, kad čovjek zanijeti da učini neko loše djelo. Pazite, mi govorimo sad o muslimanima, ne govorimo o munaficima. Munafici u srcima nemaju ništa. Njima su srce prazna. Što znači prazno srce? On govori kao da je musliman, a u stvari nije musliman, nego je nemusliman. Munafik je u osnovi nemusliman, jer on ne vjeruje. On nema ništa u njegovom srcu. On negira. A vjernik je onaj koji ima iman u svome srcu. Mislim, i kod vjernika nekad neke kombinacije počnu da se javljaju. Pa bi on htio nekoga možda da prevari. Nekog bi htio da zakine. Nekog bi htio... I kaže, sve dok ima, nije to da uradi. Međutim, ne uradi. Neće biti kažnjen kod Allaha subhanahu. Treba da uradi djelo, da sprovede, da bi bio kažnjen. S druge strane, vjernik koji zanijeti da učini dobro djelo, pa ga nekom prilikom ne uradi,
ima nagradu kao da je uradio to dobro djelo. Pazite, milosti Allahove subhanahu wa ta'ala. Nama je to možda čudno sad. Zbog čega ti je čudno? Allah radi što on hoće. Vi ćete biti pitani, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, za vaša djela koja ste radili, Allah neće biti pitan za ono što je radio. Allah određuje što on hoće. I Allah nikome nepravdu ne čini. Da je suprotno ovaj hadis, pa da nas Allah kažnjava za nijet loše, ono što zanijetimo loše, onda bi mi rekli, gospodar, ovo je nepravedno, kažnjavaš nas, a nismo uradili. Mislim, kad je nagrada, nema prigovora. Čovjek sad zanijeti, primjer radi, hoću da nahranim tu i tu porodicu, da im ponesem, ne znam, toliko i toliko novca, i on zanijetio, krene do njih, pokuca na vrata, došao sam da vam pomognem, kaže, porodice, ne hvala, nama ne treba. Mi imamo dovoljno. On ima nagradu kod Allaha, kao da im je dao. Kao da im je dao. Pazite, blagodati Allahove subhanahu wa ta'ala. Allah je o svemu onome što vi radite dobro obaviješten. Stoga, mi kao vjernici, koji što rekao, treba da se sjećamo. Treba da se sjećamo, međutim, kad dođe situacija, pa se sve to podmiri, ta treba da se opustimo. Da ne mrzimo nikoga specijalno. Da ne budemo krvoloci. Da ne budemo oni koji drugima žele loše. Nego da svima želimo hajr. Da želimo dobro. Da želimo uput od Allaha subhanahu wa ta'ala. Da živimo tu gdje se nalazimo sa svim onima koji su zajedno ovdje sa nama. I nikome ne treba da je cilj da nekoga protjerava, da nekoga mrzi, da nekoga ugrožava. Nego što kažu, taj suživot treba da postoji. To je uvijek bilo u islamskom umetu. Uvijek su kod muslimana, dok su muslimani bili najjači, dok su vladali halifeti, glavni vođe, dok su bili faktički vladali najvećom državom svijeta koja je postojavala, bila je muslimanska država. Tu su Jevreji bili najsigurniji i tu su kršćani bili najsigurniji. Niko nije smeo ni slučajno da ih ugrozi. Bili su, što kažu, svoj na svome. Pa su Jevreji, brate, pažnju, Jevreji su većinom živjeli tamo gdje su vladali muslimani. Većinom. Pa kad je propalo carstvo islamsko, Jevreji su se bili razbežali po Evropi, jer su znali da će doći sad Evropljani da ih biju zajedno s muslimanima dole. Pa su Jevreji otišli po Evropi. Pa su ponovo tražili, vratite nas kod muslimana. Hoćemo dole, meni sigurnije. Vratite, jer musliman mu neće učiniti nepravdu nikad. Musliman mu neće učiniti nepravdu nikad. Nikome na kugli zemaljskoj, pravi musliman, ne čini nepravdu nikom. Pa su opet tražili da ih vrate dole, pa su, eto, počeli da se vraćaju dole. Pazite, kad je bio genocid, katastrofa, pokolj u Španiji, muslimani su tada doživjeli katastrofu u Španiji. Skoro da nije ostalo nijedno uho muslimansko. Sve je uništeno, sve je ubijeno. I onda jedan od halifa, sultana, halalite, traži da on se sad osveti ostalim kršćanima koji žive po muslimanskoj državi. Malo je mnogo, milioni, milioni. Traži on sad odmazdu, kaže da im vratimo ovo, oni su pobili naše muslimane, da one mi njima vamo da pobijemo. Pa ulema kaže, nema šanse, to ne smiješ da uradiš. Niko ničiji grijeh ne nosi. Ovi ovdje što su kod nas nisu krivi za tamo što se dogodilo. Nemoj da ih uznemiravaš, nemoj to da radiš. Pa kaže, hajde i proteramo, makar neki izađu iz države. Trenutno u Egiptu ima oko 10 miliona kopta, kršćana. U Siriji veliki broj, u Jordanu veliki broj, u drugim muslimanskim državama. Kaže, hajde da ih protjeramo, makar. Kaže, ne možeš da ih protjeraš. Ne smiješ da ih protjeraš. Ovo je njihno mjesto gdje žive i treba tu dostanu da žive. Nema protjerivanja odavde. Pazite, pravednosti, kažem, kako bi musliman trebao pravedan da bude i pravedno da živi. Rekao ovo što čujete, molim Allah, gospodara svjetova, da oprosti meni, vama i svim muslimanima širom svijeta. Amin, ja rabbi.